Predsjednik Rusije Vladimir Putin rekao je međunarodnom forumu u Sankt Peterburgu da ruske specijalne službe ni na koji način nisu povezane sa incidentom prinudnog sletanja aviona Ryanair u Minsk, uprkos tvrdnjama NATO-u. Kako je dodao, alijansa je u opasnosti ako njeno rukovodstvo daje takve izjave. Podsjetimo, generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg je krajem maja rekao da mu je teško da poveruje da Moskva nije umešana u prinudno sletanje aviona, a ovakve zaključke objasnio je bliskim odnosima Rusije i Belorusije. Putin je međutim istakao da takvi zaključci pokazuju da ljudi jednostavno ne razumeju kako se takve stvari događaju. To se sve radi na drugi način. Međunarodna saradnja je tu prosto nemoguća, rekao je on i dodao da ruske specijalne službe nisu nikako povezane sa tim događajem. Kako je dodao, ne želi da daje ocene političkih procesa u Belorusiji. Istina je kao i obično negde u sredini. Bolje je ne mešati se, bolje je ljudima dati mogućnost da sami ne žureći shvate šta se dešava, zaključuje Putin. On je podsjetio i na slučaj prinudnog sletanja aviona bolivijskog predsjednika Eva Moralesa. Niko se toga ne seća, kao da se nije ni desilo, ali desilo se. Tako nešto se desilo ne jednom i ne samo sa avionom tog predsjednika. Ali u ovom slučaju sve je poprimilo takvu formu i pažnju, rekao je on i dodao da je to zato što se dešava u Belorusiji i zbog toga što su mnogi pokušali da utiču.